Zbog velikog interesovanja produženo je radno vreme vakcinalnih punktova. Lekari trenutnu epidemiološku situaciju ocenjuju kao ozbiljnu. Zbog sve većeg broja pregleda, Niški dom zdravlja u julu je ponovo otvorio COVID ambulantu u suterenu centralnog objekta. Ona zajedno sa zdravstvenom stanicom Duvanište, koja je sve vreme bila u crvenoj zoni, radi svakog dana od 7 do 22 sata. Zbog velikog interesovanja produženo je i radno vreme vakcinalnih punktova, tako će biti dostupni radnim danima od 7 do 20 i vikendom od 7 do 13.30 časova. U poslednjih nekoliko nedelja od ukupnog broja vakcinisanih, njih 90% primilo je četvrtu booster dozu. Najneophodnija je zapravo treća doza. Podatak koji imamo je da je u Nišu 145.000 primilo drugu dozu, što čini nekih 68%, a treću dozu je primilo samo 80.000 građana, što znači 38%. Praktično 65.000 građana nije primilo treću dozu i preporuke i pozive pre svega građanima koji su primili drugu dozu da dođu i prime treću booster dozu. Primetan je stalan porast u broju pacijenata koji se lekarima javljaju sa sumnjom na COVID. U prvoj nedelji jula u Nišu je dnevno registrovano oko 50 novoobolelih, u drugoj oko 85, u trećoj je primećeno povećanje od čak 150%, dok je poslednjoj nedelji u proseku 290 Nišlija dnevno bilo pozitivno na COVID-19. Svakako trend porasta postoji, ali u svakom slučaju je malo sporiji taj porast i logično očekivati da pik imamo negde polovinom avgusta, da to bude negde broj možda 400 na dnevnom nivou, da druga polovina avgusta praktično bude održavanje tog broja i da u septembru kod odraslih imamo smanjenje. Međutim, sasvim je drugačija slika kod dece. Tu praktično mi imamo geometrijsku progresiju u porastu broja slučajeva. U prvoj sedmici jula mesec imali smo prosječno dvoje dece pozitivno na COVID, u drugoj je to bilo petoro, u trećoj 13, a prethodne sedmice smo imali prosječno 30 dece pozitivno, odnosno juče smo imali 35 dece. Tako da kod dece svakako treba očekivati i dalje porast, i to značajan porast, tokom celog augusta i vratno septembra. I možemo čak očekivati tamo negde polovinu septembra da se broj dece obolele od COVID-a približi ili izjednači sa brojem odraslih iz dva razloga. Prvo, što kod dece praktično vakcinacija je simbolično urađena kod vrlo malog broja dece. I drugo, što je ponašanje dece tako da praktično zrazi kod odraslih koji kad shvate da je vrag odneo šalu i da zovu se pameti, onda počnu da primenjuju mere i nošenje maske i držanje distanci. A ponašanje dece normalno, mislim, i prisnije i mnogo manje vode računa o tome. Situaciju ozbiljnom čini i podatak da je sve više radiografskih nalaza u julu bilo pozitivno na upale pluća. Kod dece je klinička slika po pravilu lakša, dodaje dr. Mihajlović.